أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Danas mi ćemo obratiti vama vezan učenje Islama u miru i kako Islam uči prema nemuslimanima. Da li Islam ima takve učenje koja uputi muslimanima da oni mrzi nemuslimani, ali da oni ubijaju nemuslimani, ali oni pravi nered među nemuslimanima i tome imaju neka nagrada ili sevap. Ovakvo mišljenja su potpuno pogrešno. Islam je jedna univerzalna religija. Islam nama uputi od početak da naš gospodar, on je Rabbul Alamin, gospodar svih svjetova. Islam ne kaže da naš gospodar je gospodar samo za muslimana, nego da kaže on je gospodar za svih svjetova. I za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem Kur'an kaže on je rahmatul lil alamin, on je milost za svih svjetova. I kako može da taj gospodar koja je gospodar za svih svjetova i poslanik koja je milost za svih svjetova, da daju takve učenje da muslimani treba da mrzi nemuslimani i tako dalje. U početak prva sura kada govori, prvi ajet kaže Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ar-Rahman, Ar-Rahim, ovo su Božji atribut koje govori da gospodar Islama, on je Ar-Rahman, gospodar Islama, on je Ar-Rahim, on je milostiv, on je samilosnog i onda kako može da neko tako misli. Novo doba, ako mi vidimo nered na razno mjesto, sada je počeo u Evropi tako, dešava neki takvi stvari, neki takozvani muslimani, oni pravi teroristički napada i ovo što oni radi protiv učenja Islama. Oni ne slijedi časni Kur'an, oni ne slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i zato oni su na ovo stanje. A skoro kada u Francuskoj bio neki napad i kada su uhvatili neki ljudi, neki takozvani muslimani, i onda su saznali da jedan čovjek koja napadao, on nije čitao časni Kur'an. I kada nije čitao Kur'an, to znači opšte nije bio upućen prema učenju Islama. I razni su razlozi što sada ima takve stvari. Nećemo mi pričati sa političke dio, na primjer odakle oni imaju oružje, ovi velike sile, oni to sve znaju. Ko oni pošali oružje, ovi IS i tako dalje, odakle oni imaju takvi, kome oni prodaju kada su osvojili jedan veliki dio Sirija i Irak. I ima mnogo od toga, ali ja ću više obratiti prema učenju Islama, šta Islam uči. Islam nama nauči, a nije bilo naroda kojem nije bio poslan onaj koji upozorava. Islam kada priča, Islam ne priča samo za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Islam ne priča samo za svog poslanika, nego Islam kaže naš gospodar je gospodar svih svjetova.
on brinio svi ljudi, svi nacije i prema svima on poslao svoj poslanika. I zato kao muslimani mi vjerujemo da svi poslanici, oni su bili pobožni ljudi, oni su dolazili od Boga na raznom dobom i prema raznim nacijama. Isto časni Kur'an, sura Ali Imran, sura 3, ajet 85, Allah kaže, mi kao muslimani, ovo je naša poruka prema svima, mi vjerujemo u Allaha i ono što je nama objavljeno i u ono što je objavljeno Ibrahimu i Ismailu i Ishaku i Jakubu i njegovim potomcima i ono što je dato Musau i Isau i poslanicima od gospodara njihovoga, mi ne pravimo razlike ni među jednim od njih i njemu se mi pokoravamo. To znači, mi ne pravimo razlika među poslanicima. I onda kako možemo da mi mrzimo, na primjer, kršćanima, kada mi poštovamo Hazreti Isa a.s. kao Božji poslanik, kada mi prihvatimo Isa a.s. kao Mesija, onda kako možemo da mi mrzimo njihove nacije? Na ovo doba Allah poslao običani Mesija a.s. i Ahmadija džemat je sada ova zajednica koja pokazuje istinska slika Islama. Običani Mesija a.s. kaže, običani Mesija je došao na svijet da bi otklonio idiju sile u ime vjere. Svojim uvjerljivim argumentima i dokazima on treba pokazati da je Islam vjera koju za širenje ni u kom slučaju nije potreban mač. Islam se širi sa argumentima. Kada Islam ima argumenat, onda ne treba da se širim sa mačom. Tu su u mnogovome više unutrašnje ljepote njenog učenja, njene istine i mudrosti i dokazi i argumenati i živi znakovi milosti od Boga i njegova vlastita sila privlačanje koja je uvijek bdjela nad napredovanjem i širenjem Islama. Islam ima svoje sila, svoje poruka je toliko jaka da se sam povlači ljudi. Svi ljudi koji prigovaraju da je Islam širen mačem, trebaju znati da je njihova tvrdnja samo laž. Duhovna djelovanje Islama u sjelu njegovog širenja nisu usmjerena na upućivanje ljudi na prisilu. Onaj ko sumnja treba biti sa mnom i vidjeti da Islam pruža dokaz za svoje postojanje argumentima i znamenjima. Malfuzat, ovo bio dio od njegovog govora. Časni Kur'an, kada kaže časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poučen prema svi ljudima. Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia. O Muhammad, proglasi, ja sam Allahov poslanik prema svima vama. I kada je poruka Islama je upućena prema svim ljudima, onda kako može da Islam mrzi njih? To je učenje Islama treba da se vidi, da ne se vidi dijela od ovih nekih ljudi koji ne slijedi prema ovo učenju. Allah kaže,
Zaista Allah naređuje pravednost i dobročinstvo i da dajte kao što dajte bližnjim svojima i zabranuje bestidnost i ružan govor i prekoračanje. On vas savjetuje da primite pouku. Islam kaže treba da muslimani imaju ovo učenje, da oni vodi postupak sa pravdom i prema svim ljudima i da budu tako kako oni budu svoje bližnjima svojim. I onda Allah ne zabranuje da muslimani treba da dobro postupaju prema nemuslimanima. Islam kaže La yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah vam ne zabranuje da onima koji se nisu borili protiv vas zbog vaše vjere i koji vas nisu istirali iz vaš domova, činite dobročinstvo. Ako neko ne napada vama, onda treba da vi činite dobročinstvo i da postupate pravedno. Zaista Allah voli one koji čine pravdu. I čak časni Kur'an nama zabranuje da muslimani ne smiju da psuju lažni bogova. Allah kaže وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. I ne psujete one koji oni pozivaju mimo Allaha i da bi oni onda bi psujali vaš Bog. Kada Allah zabrani muslimanima da ne psujete lažni bogovima, to su kipovi, ljudi se obožavaju, ali Allah kaže nemoj da vi psujete. Kakve su to, oni daju poštovanje. I onda kako može da Islam tako ima učenje da muslimani treba da mrzi. I čak i rekao da treba da budu ljubazni, treba da pazi, treba da pomažu ovi siromašni ljudima. Nama je uzor časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I na ovo doba većina kršćani isto nisu upućeni, oni ne znaju kako je učenje Islama, oni ne znaju kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupio prema nemuslimanima i prema svojim neprijateljima, i jedan dio muslimani isto ne znaju za ovo učenje. I zato ovi kršćani, kada oni vidi dijela od nekih takozvani muslimani, oni misli Islam tako ima takve učenje, ali Islam uopšte nema takvo učenje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad uzio osveta za sebe. Mi znamo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem 13 godina živio u Mekka poslije poslanstvo. Ovo 13 godina bio najtežak doba za Islam. Nevjernik, oni su mučili, oni su ubili, oni su istirali iz njihovo domovima. Ali poslije, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio pobjeda, onda on imao mogućnost, imao moć da ubija ovi nevjernika ili da istira iz njihovo domovima. Ali on to nije radio. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je osvojio Mekka, onda znate šta je bio njegova naredba? Kaže, za svakog čovjeka koji svoja vrata zatvori, miran je. A mir je i za onoga koji uđe u kući,
ako uđe u svoje kući, njemu je mir. Vidite, ovo bio najvelika pobjeda u njegovom životu. I kroz istoriju mi znamo kada neka armija osvoji jedan grad, on bez milost ubijaju, masovno ubijaju djece, žene i čak na ovo doba tako se dešava. Ovi zapadni države koje smatraju sebe kao oni pazi na ljudskog ovo prava i puno su napredovali. Oni su kada osvojili Irak ili neki gradovi, masovno oni su ubili ljudi. Nisu oprostili nikome. I kroz istorija, tako mi znamo, kada jedna vojska osvoja druga država, oni masovno ubijaju. Ali vidite postupak kod časnih poslanika, ovo je priča od prije 1500 godina. A na moderne doba neprijateljima kako postupaju ovi koje dobijaju. Časni poslanik kaže za svakog čovjeka koji svoja vrata zatvori miran je, a mir je za onoga koji uđe u kuću. Abu Sufjan, koji uđe u kuću Abu Sufjana, ovo poglavara Maka, on cijeli život borio protiv islama, ali tom trenutku on prihvatio islam i njemu poslanik dadne čas. A onaj ko uđe u Džamija ul Harama, to je Božja kuća, Hana Kaba, i za njega je mir. Nakon što je ušao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Meku, otišao je kod Kabe i održao govor o kojima je pitao. Sada dobio pobjeda i poslanik sada drži govor. Neprijatelji stoji tamo. Obori su ovako stoji tamo, sada čekaju, ne znaju šta da dolazi naredba od poslanika. Poslanik kaže, o Kurajši, kakvo ponašanje očekujete sa moje strane prema vama? Kurajši su odgovorili, šta god ti učiniš, ti ćeš učiniti najbolje. Ti si naš brat, vrijedan poštovanja, sin jednog brata, vrijednog poštovanja. Na to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, svi ste vi slobodni, niko od vas nije zarobljen. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao je moć i snagu da ih kazni i da zatraži odmazdu za počinjenu nepravdu. Uprkos tome on im je sve oprostio. Vidite, ovo je postupak kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On nikad počeo rat. Neprijatelji uvijek su napadali i muslimani su samo branili sebe da bi ostavili živ. I sada u zapad ima puno propaganda kao islam se širio sa mačom i to je puno pogrešno. I poslije, ali prije toga, nekoliko puta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomagao svojim neprijateljima, oprostio uvijek. Nekoliko puta neki ljudi su pokušali da njega ubiju i bili su ufaćeni, ali opet poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije oprostio. I tako, kada mi čitamo učenje islama, islam nama uči, na primjer surat Al-Maida, 5. sura, 33. ajet, Allah kaže, ko god ubije nekoga koji nije ubio nikoga ili nije činio nered na zemlji, kao da je ubio cijelu čovječanstvo. Jedna duša, jedan čovjek je toliko vrijedan prema učenju islama. Da islam kaže, ko god ubije nekoga koji nije ubio nikoga, to znači on nije pravio neki nered. Ako neko ubio nevin čovjek, Kur'an kaže,
to je kao da je ubio cijeli čovječanstvo. Ovo se pokazuje Islam toliko dadne čast za svaka duša. Islam toliko voli čovječanstvo. Običani Mesija a.s. kaže osoba koja nekoga nepravedno ubije ili ubije nekoga ko nije pobunjenik, koja ubije osobu koja ne uznemirava ljude i ne širi nemir u zemlji, isto je kao da ubije cijelo čovječanstvo. Drugim riječima, ubiti nekoga bezrazložno pred Bogom je kao ubijanje cijelog ljudskog roda. Iz ovoga ajeta je očigledno kako je težak grijeh oduzeti nekome život bez ozbiljnog razloga. I onda dalje, kao sam rekao, na ovo doba Allah poslao običani Mesija a.s. da se pokazuje u svijetu istinska prava slika Islama. Onda on kaže, ko prestane biti ljubazan, prestaje ti biti i religiozan. Ako nema ljubav prema čovječanstvu, nema više misliš za sebe da ti si religiozan, ali misliš da ti si vjernik. Časni Kur'an podučava da kogod nekoga ubije bez opravdanog razloga jeste poput onoga koji ubio cijeli svijet. Sa ovim u vezi ja kažem, kogod je nemilosrdan prema svome bratu, nemilosrdan je prema cijelom svijetu. Šta se tiče naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on bio milost prema svim svjetovima. On volio svi ljudi i čak časni Kur'an kaže, pa zar ćeš ti zbog njih sebe tugom ubiti. On bio toliko tužan da ljudi ne prihvati Islam i toliko je bio tužan da bio skoro da sebe ubiti. Naprimjer, zbog ovi teškoća kako on vidi ovo ljudskog roda ide dalje od Boga, zbog ovo tuga što on misli zbog tuge da bi ubio sebe. Allah kaže, pa zar ćeš ti zbog njih sebe tugom ubiti ako oni u ovaj govor neće da vjeruju. Isto se kaže, jedan plemen bio puno okrutan prema muslimanima i ljudi su rekli, o poslaniče, neka činite dua protiv njih da Allah uništi njih. I poslanik kaže, o Allahu, uputi moj narod jer oni ne znaju. I isto on rekao, o Allahu, uputi ljudi dosan na pravi put. To je bio jedan plemen Dos. I poslanik, kad ljudi su mislili, sada ovo plemen će biti uništen. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio dova da Allah ni uputi. I poslije oni su prihvatili Islam. I šta se tiče poruka Islama, Islam ne traži da se širi sa mačom. I čak učasni Kur'an kaže, nema prisile u vjere, sigurno se pravi put razlikuje od zablude, zato kogod odbija šetana i vjeruje u Allaha, zaista se uhvatio za tako jako dršku, čije je slamljenja nemoguće. Allah je onaj koji sve čuje i ima trajno znanje. Surat Al-Bakara, 2. sura, ajet 257. Tako Islam nauči da svaka osoba je odgovorna kod Allah. Nema prisile u vjere. Ko hoće, na drugom mjestu Allah kaže, man ša'a fal jomin, wa man ša'a fal jakfur. Ko hoće, neka vjeruje, ko hoće, neka ne vjeruje. Na ovom svijetu nije niko odgovoran, ovdje je zbog vjerovanja. Vjera je od Allaha, a mi smo odgovorni kod Allaha.
I tako isto se kaže Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, on imao jedna sluga i on koji je bio kršćan. I Hazrat Umar često njemu priča, hajde da prihvati islam, ali on uvijek odbija. I onda Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu na kraju kaže, u redu, upravo si, kako Kur'an kaže, la ikraha fid din, nema prisile u vjere, ako ja samo tebe savjetujemo. Tako da Allah kada dao potpuno sloboda, onda ne smijemo da mi sa silom širimo islam, nego islam poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek širio sa ljubav i nikad neko bio onda učini da treba da ubijemo nekoga zato što on nije musliman. I čak kada bude rat i poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao takve pravile, tokom rata kada dvije skupine ratuju međusobno i onda poslanik kaže ne ubijate žene. I sada ako neki bude teroristički napad i bude ubijani civila, nevini ljudi, djece, žene, to znači taj čovjek ne slijedi prema učenju islama. Poslanik kaže tokom ratu ne ubijate žene, ne ubijate djecu, ne zarobljavate starije osobe, ne činite ništa izbjeglicama, svećnicima, vjerske vođe, treba da isto vi poštovate. Niti drugim vjerskim službenicima, nikoga ne zapaliti, ne smijete da vi zapalite tokom ratu. Sada ovo IS ako zapali neki ljudi, to znači oni ne slijedi prema učenju islama. Ovo je nešto drugo. Nikoga ne zapaliti, ne klati životinje. To znači ne smije uhvatiti životinje od neprijatelji tokom rata da klate. Ne posjesati drveće, toliko ovo je džihad, da ne treba, ne smije čak da vi posjesati drveće. Ne odsjecate nekome nos ili uho kako su to neprijatelji znali činiti. I ne ubijajte ranjenike i ne loviti onoga koji je uspio pobjeći. Ako neko trči od polje, onda ne smije da vi njega ubijete. Tako, na ovo doba Imam Mahdi al-Islam nama dao bit islama. On kaže, prema istinskom duhu učenje islama postoje samo dva dijela religija. Bit naš religija ima dva dijela. Može se i reći da je religija utemljena na dva vrhovna sjela. Prvi od njih je prepoznati Boga sa apsolutnom sigurnosti. Ovo je prvi dio od islama, da muslimani treba da prepoznaju Boga. Prvi od njih je prepoznavati Boga sa apsolutnom sigurnosti i iskreno ga voljeti i uronijeti se potpuno u njegovu pokornost kao i potreba za ljubavi i pokornosti. To znači muslimani, kada kažemo, oni su ti ljudi koji potpuno pokoravaju Boga i da imaju ljubav prema Boga. Drugi cilj jeste služiti njegovim ljudima. Ako mi volimo Boga, ne smijemo da mrzimo njegov stvorenje.
Kako može da vi kažete da vi volite nekoga ili mrzite njegov dijela? Drugi cilj jest služiti njegovim ljudima i iskoristiti sve svoje sposobnosti i moć u ljubazno služenje drugima. Običajni Mesija alejhi selam kaže, ovo je drugi cilj za islam, da služite čovječanstvo na najbolji način, te uvijek pokazivati iskrenu zahvalnost svima koji su ljubazni prema vama i uzvratiti im istom mjerom. Bili oni monarsi, vladari ili najjednostavniji i najskromniji ljudi, uvijek morate održavati toplu poveznost sa njim. Ovo je riječ od naš vođa, ovo su riječ od običajni Mesija alejhi selam koji je došao na ovo doba da pokaže u svijet iskren i prava ovo slika islama. On došao da pokaže u svijet šta je islam. Ovo mi smo pokazali kroz učenje. Islam je jedna mirna religija, islam širi mir, islam širi bratstvo među razni ljudi. Islam traži da mi treba da poštovamo jedno i drugo. Nisam puno ušao u detalju. Na primjer, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio kršćanima kada su došli da obožavaju njegov džamija. To znači džamija časnog poslanika koja muslimani su koristili za 5-dnevni namaza, poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio kršćanima na isto mjesto da oni obožavaju Boga na svoj način. I zato nema takve učenje, nema takve mišljenje da islam mrzi nekoga zbog razlika u vjerovanje, ali islam uči da treba da se širi sa mačom ili sa moćom. Takve učenje nema. I sada, na ovo doba, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi selam, on osnivao jedna zajednica koja se zove Ahmadija muslimanski džemat, Ahmadija zajednica u islamu. I ta zajednica je bila osnovana prije 126 godina. I ova zajednica sada pokazuje ovo učenje što sam prenio kroz svog dijela. Nema ni jedan Ahmadi koji bi širio negdje mir u svijetu. Ahmadi drži učenje islama, Ahmadi drži učenje časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda oni su postali simbol mira. U zapad, bilo gdje u svijetu, oni kažu Ahmadi, oni su najmirni ljudi. Oni su najbolji ljudi u društvu. Oni ne pravi neki nered. Nema ni jedan incident da bi neko optužio da jedan član džemat on uzio život od nekoga. Šta je to razlog? Zato što Ahmadija džemat slijedi učenje islama, učenje časnih Kurana, učenje časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Mi nemamo neka nova religija. Mi imamo islam. Islam je završena religija. Samo treba da mi slijedimo učenje od islama, onda vidite svijet će vidjeti da ovo je mirna religija, islam ne širi ekstremizam, islam ne širi mržnja. To je ta stvar koja sada fali u svijetu i koja treba da mi pokazujemo u svijetu kroz svog dijela. I isto je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hubbul vatani minal iman, ljubav prema svoj dom je dio vaše vjerovanje. Vi ne možete da postanete vjernik ako ne volite svoje država, svoj dom gdje vi živite. Ako mi živimo gdje su većine kršćani, mene je naređeno
da ja treba da volim svoje država, da ne smijem da pravimo nered i nemir i da ubijemo nekoga u ime Boga. Bog mrzi takva djela. Zato treba da znate, ako neko radi takva stvar, on ne slijedi učenje Islama, on ne slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Inšallah, sa Božji pomoć, ovo zajednica, Ahmadija zajednica, će širiti, više ljudi će prihvatiti, kako Hazrat Isa alejhi selam prije 2000 godine on došao i on osnovao jedna zajednica i ta zajednica ne može da postane kroz noć ili kroz par godina, to zahtjeva puno vrijeme kao kršćanstvo dobio ovu vlast nakon 300 godina. Inšallah, ovo džemat je sada tu koja pokazuje prava slika Islama, živi Islam i tako mi smo koji su član džemata, mi smo dužni da držimo ovo učenje, a drugi muslimani mi isto pozovimo ni da oni treba da prihvati imamovog doba, da bi bili u okvir mira i onda bi u svijet ne bi bio neki mržnje među ljudi zbog religija i onda ovo svijet bi postao jedno mjesto gdje svi bi živjeli u miru, svi bi imali svoje pravo i da neka Allah nama pomaže na ovom putu, ali mi smo isto dužni da držimo ovo učenje od Islama, učenje od časnih Kurana, učenje od časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem i na ovo doba običani Mesija alejhi selam kako je dao objašnjenje za to učenje i tu je sada leži mir i neka Allah nama pomaže da mi širimo taj mir u svijetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.